Добро вечер. Четврток 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефто, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи ви јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва интервју со генерал Благоје Граховац. Човек кој бил на високи, да не речам врвни позиции во војската на поранешна СФР Југославија, во војската на СР Југославија, советник на неколкукратни црногорски председатели, премиери, председатели на поранешна СР Југославија, пензиониране во одредени клучни моменти, бидејќи неговите ставови не се согласуваа или не одаа наводеница на мејнстрим политиката која тога се водеше во Црна Гора, се водеше во Србија, односно во заедничката држава СР Југославија. Меѓутоа сите проценки, сите анализи, сите проспекции и предвидувања кои тој ги има дадено за Балканот, за поранешна СФР Југославија, за Црна Гора, за Србија, за Република Македонија, времето секогаш ги потврдувало. Затоа со внимание, последете го интервјуто со Благоје Граховац, трае повеќе од 65-70 минути, сигурно нема да зажалите. Генерал Благоје Граховац, еден од старите генерали на JNA. Човек кој ги погодува процесите, работите. 7 или 8 книги напишани и кој ги прочитал тие книги, всушност сваќа дека сите процеси кои се случили, вие ги имате предвидено, ги имате погодено. Pa da, 8 knjiga napisanih, objavljenih, 5 u izdanju Deli Presa iz Podgorice i 3 knjige u izdanju Lagune Beogradske. I u tim knjigama ja imam princip. Otprilike 10% sadržaja knjige govori šta je bilo. 20 do 30% je šta je sada, danas. I preko 50% je šta će biti. To je za svakog autora veliki rizik, jer vrijeme ili demantuje ili potvrdi. Ja na svu sreću u svih 8 knjiga ne bi promijenio ni sada, posle ove vremenske distance, niti jednu rečenicu, jer vrijeme je potvrdilo baš sve. Ние ќе разговараме за времето кое следи, меѓутоа на почетокот чисто да ве представам. Вие сте пилот на поранешна JNA, имате завршено школи во Мостар и во Задар, сте биле дел на номенклатурата советник на неколку црногорски или председатели на СР Југославија, живеете во Белград, а дел од кариерата имате поминато во Црна Гора. Da, rođen sam u Bosni i Hercegovini i tamo sam završio u Mostaru Univerziju osnovnu školu, a u Mostaru gimnaziju. Moju pilotsku profesiju sam počeo u Sloveniji. Lesce Bled, Celje, davno, 66. godine, 67. Moje akademsko obrazovanje sam stekao u Hrvatskoj, Zadar i Pula. Komandno-štabnu akademiju ili postdiplomski studij, 4-semestralni, sam završio u Beogradu. A moju školu, škola nacionalne odbrane ili po civilnom rečniku doktorski studij, 2-semestralni, sam završio takođe u Beogradu. Službovao sam, rekoh, akademsko obrazovanje stekao u Hrvatskoj i najviše vremena sam službovao u Crnoj Gori. Služba me dovela u Beograd i imam makedonsko ime. Rijedak slučaj je ime Blagoje, osim u Makedoniji, u drugim prostorima je vrlo rijetko. Tako da jesam etnički Srbin po rođenju, ali ja sam Jugosloven po opredelenju i dan danas. Dobro, I to u čemu? Sve je moje. Na prostoru bivše Jugoslavije je sve moje. Gdje god dođem, stanem nogom, to je moje. I zato se osjećam veoma slobodnim čovjekom. Dobro, generale, na koji avioni imate letano во вашата пилотска кариера? Letio sam školski avion Galeb, borbeni avion Jastreb, avion, vjerovatno najbolji avion u svojoj kategoriji na planeti, bar su tako Amerikanci rekli, to je G4 ili Super Galeb, Orao i MiG-21. I pošto sam pokrivo formacijsko mjesto komandanta akademije, a akademija je imala sve tipove aviona, onda sam ja letio na svim tipovima aviona. Inače se pilotima određuje 1 ili 2 tipa aviona. Ja sam letio zaista na svim tipovima i bio instruktor letenja na svemu.
ке разговараме нели за новиот четврта димензија на војување кој сега се случува во Украина, меѓутоа да направиме на почеток една геополитичка анализа. Што денес се случува според вас во светот? 2 или 3 години перманентни кризи, 2 години корона, еве трета година корона, Европската унија беше фрлена на колена, сите проценува, прогнозира распад, крах на Европската унија, бидејќи тешко се справи вакцини, набавки и така натаму. Тоа гледаме дека не се случува. Поминува низ една криза, меѓутоа не се распаѓа Европската унија, многу се поголеми шансите одредена дестабилизација се случи во Русија. Америка после Трамп се врати на голема врата. Ова што се случува во Украина покажува една супериорност на американското вооружување, на американската техника, разузнавачки структури и така натаму. Ердоган се враќа, значи еве тука некоја рамка во која можеме да се движиме, Кина, Индија. Што денес се случува во светот според вас? Ако направиме еден модел или заклучак, или болje rečeno 3 konstante. Prva konstanta da nikad čovečanstvo nije bilo na ovakvom visokom tehničko-tehnološkom i ekonomskom razvoju. To je prva konstanta. Znači, opšte bogatstvo na planeti raste. Druga konstanta je da nikad u istoriji ljudskog društva nije bilo manje međudržavnih ratova. Govorimo o međudržavnim ratovima. Mi imamo sada rat Rusija-Ukrajina, pa smo okupirani time, pa mislimo malte ne, svuda je rat i uvijek je bio rat. Nije. U posljednjih 50 godina ovo je period najmanje međudržavnih ratova. To je druga konstanta. Znači, prva, rekao smo, visoko razvijeno sve i bogato. Druga konstanta, najmanje međudržavnih ratova. I treća konstanta, nikad čovjek pojedinac nije bio ugroženiji nego danas, a ne zna od koga je ugrožen. Ako sad pravimo modele iz ovih konstanti, doći ćemo do zaključka, a to u mojim knjigama u izdanju Lagune, beogradske, ima modeliti, gdje je onda uzrok. Uzrok je sistemske prirode, jer ako je čovjek ugrožen, kao nikad do sad, a ne zna od koga je ugrožen, zaključak je mi u suštini imamo promovisane demokratije i vladavinu prava. I to formalno prolazi procedure sve kroz parlamente do zakona, zakone neko promoviše i dužan je da ih realizuje, a čovjek ugrožen. U čemu se radi? Radi se da smo mi ušli u zonu pogrešnih sistema. Sistemske prirode su nevolje čovečanstvu danas. Da zaključim ili da bolje prekratim priču. Neoliberalizam je danas, a generika mu je na zapadu, je prerastao u jedan mutant, jedan derivat svoj, i to je postao neoliberalizam. Da je sreće da mi imamo državni kapitalizam ili da imamo liberalni kapitalizam, da je sreće. Ne. To se pretvorilo u neoliberalizam koji je postao najopakiji fašizam na planeti što ga istorija pamti. To je fašizam. A generika mu u najrazvijenijem prostoru zemaljske kugle, na zapadu. S druge strane, na istoku imamo organizovani kriminal i korupciju, i generika mu je zaista na istoku i u velikim državama, koji je prerastao u drugi tsunami koji ruši planetu. Ovaj prvi neoliberalizam kao tsunami ruši planetu. Ovaj drugi, organizovani kriminal i korupcija, kao tsunami ruši planetu. I imamo tradicionalno sukobe istoka i zapada. Parasistemi i istoka i zapada, parasistemi, ne državni sistem, nego parasistemi, su udruženi istoka i zapada. Znači, neoliberalizam kao kapitalizam, kao fašizam, i organizovani kriminal i korupcija su udruženi danas. To su paralelni sistemi zvaničnim sistemima državnim. I ta dva tsunamija su krenuli na jug, u socijalno ugroženu, frustriranu masu, gdje su miksovali religiju i politiku, i kad miksovana religija i politika uđe u socijalno ugroženu,
frustriranu masu, ništa se nije drugo moglo izroditi nego naoružani fanatizam koji kroz migrantske tsunamije također ruši planetu. I mi imamo ta 3 tsunamija koja ruše planetu. Gdje je izlaz? Nemam dilemu. Pošto je danas čovjek pojedinac ugrožen. I nemam dilemu da će doći do masovnih klasno-socijalnih revolucija. Zašto? Kad sam prije 5 godina objavio zadnju knjigu, 3 tsunamija, Evropa je ranjena, pod naslov, djelovalo je ludo. Da kažem, neminovno je da će doći do klasno-socijalnih revolucija, koje na svu sreću kroz istoriju imamo američku revoluciju, imamo francusku revoluciju, koje su dale putokaz narednih 200 godina čovječanstvu. I te revolucije su izrodile najbolji proizvod civilizacijski pravno uređene države i demokratske države. I nemam dilemu da će se desiti. I ja sam zagovornik da se one dese na zapadu, tamo gdje su se i ranije dešavale. Jer ako se revolucije dese u pravno uređenim državama i državama neke socijalne pravde, makar promovisane, ako ne i dostignute, onda je i ishodište tih revolucija je perspektivno. Rekoh do klasno-socijalne revolucije i da je planeta ugrožena od ova 3 tsunamija. Ja sugerišem i to predviđam i to će se desiti. Bez američko-evropsko-ruskog partnerstva na novim osnovama planeta će biti ugrožena. I da li će sada, poslije ovoga što se dešava u Ukrajini, doći do američko-evropsko-ruskog partnerstva? Gledaoce hoću da ohrabrim. Doći će do novog, na novim osnovama, američko-evropsko-ruskog partnerstva. Jer ako ne dođe do tog partnerstva, planeti nema spasa. Jer na pomolu je i sljedeći tsunami kojeg nismo svjesni i ne znam da li je iko do sad izgovorio ovaj termin, a ja ću ga sad izgovoriti, šta može slijedi? Pardon, samo da prije toga kažem, ova nepravda, socijalno ugroženi ljudi na planeti, zbog čega su? Jer prelivanje kapitala, kad sam knjigu napisao, kad je objavljena prije 5 godina, tada je 1% čovečanstva imalo preko 90% kapitala svjetskog. Znači, u pitanju je već nepravda. Za ovih 5 godina broj vlasnika kapitala se smanjio drastično ispod 1%, a imaju kapitala drastično preko 90%. Od 1800 multimilijardera planete, tad je bilo 595, kad knjiga izišla, Kineza. Zamislite, 1/3 multimilijardera su Kinezi. U takozvanom komunističkom sistemu, što govori da i taj sistem je zatrovan je fundamentalno postojanje svojim, ali da organizovani kriminal i korupcija je njihovo svojstvo. Danas, posle 5 godina, broj multimilijardera Kineza se povećao za 30. Možete zamisliti, za 5 godina 30 multimilijardera. Što znači, da zaključim, sve ovo što kao opasnost prijeti čovječanstvu nije kraj ludosti. Postoji mogućnost da će se na planeti desiti još jedna ludost, a to je izraz koji sam kazao da ću ga pomenuti, a to je digitalni feudalizam. A šta to znači? Danas je tehnologija otišla toliko i vještačka inteligencija otišli toliko daleko da postoji mogućnost, sve ovo danas što se dešava, društvene mreže i digitalno, ni svijet, nije više digitalni svijet, nego to je
ropstvo čovečanstva koje ne može da izbjegne. Šta ako se među tim tvorcima digitalnog feudalizma desi ludak? Šta onda? A on je vlasnik, on je feudalac, on drži feud digitalni. I zato sugerišem, ljudi, u pamet se razumite, jer otuđenje ljudi jednog od drugog i naše drugarstvo, prijateljstvo i sociološko bogatstvo koje smo imali, čovjek s čovjekom, digitalni feudalizam će to uništiti. On ga već uništava. Dolazi otuđenje čovjeka od čovjeka. Kad smo na toj temi, kad se desila korona, ja tada u jednom intervjuu objašnjavam, bolesti zaraze nisu najtragičnija posljedica. Desit će se tragičnija posljedica od bolesti zaraze. Koja? Terapije ili doktrina liječenja koroni je bila distanca, maska, distanca, higijena, a u distanca čovjeka od čovjeka. Sjedite doma. Sjedite kod kuće. Da, sjedite kod kuće. Da. Ajmo definisati šta je čovjek. Ima hiljade definicija čovjeka. Najviše je primjenjivana ona koja kaže čovjek je društveno biće. A da bi bio društveno biće, imaju 3 preduslova da bi neki čovjek postao društveno biće. Prvi preduslov je da ima biološko nasljeđe. Drugi preduslov je da ima socijalnu sredinu. I treći, da je aktivan u socijalnoj sredini. Možete zamisliti, sve doktrine u borbi protiv korone su bile distanca. Pa šta ćemo mi onda sa čovjekom ako njemu prvi preduslov ili drugi preduslov da postane društveno biće distanca, on postaje nedruštveno biće. Ne društveno, nego nedruštveno biće. Šta je posljedica toga? To sam u intervjuu dao jednoj televiziji na samoj početku korone. Šta je posljedica? Posljedica je velike mentalne bolesti koje će se tek desiti kao posttraumatski stresni poremećaj, koji je daleko teži od bilo kakvog rata. I sad, ako smo mi već imali jednu uvertiru onog digitalnog feudalizma, da moćnici mogu dirigovati svijetom, to je bila uvertira oko korone, šta možemo očekivati, ali da ne prepadam građane, lijek je, družite se, držite se svoga, držite se prijatelja i drugova, pa čak i one koje ne poznajete, nego i upoznat ćete ih. Združit ćete se. Počet ćete se prijateljivati. Mi smo to na Eksiju prostoru imali, zaista bili socijalno, da kažem, izgrađeni, sociološki i socijalno izgrađeni ljudi, jer smo imali itekako odnos ljudski čovjek prema čovjeku. Šta kasnije? No, Generale, samo da objasnime za gledačite. Ko velite feudalec, modelot na socijalните mreži, internet i tako natamo, feudalec je na odreden prostor, ovdje je na beskonečan prostor. Tako je. Na cijela planeta. Znači, feudalec na enti stepen. Da li je na Facebook, da li je na Twitter. Tukaj se slučuvat lomovite сега. Elon Musk го купува Twitter, Facebook поминува за одредени кризи и така натаму, бидејќи се ово што го говорите за човекот со 3 категории или на 3 нивоа за да биде човек или да биде друштвено бичен или како то го нарекувате, беше уништен во изминатите 2 или 3 години. Зато се појавија масовни хистерии, масовни фрустрации, масовна злоупотреба, труење на социјалните мрежи. Или ние не можеме да си го препознаеме населението, не можеме да си препознаеме пријателите, граѓаните кои живеат, кои конзумират, посебно тамо, каде што е неконтролиран простор, кои ќе почнат да консумират одредена литература, вистина, информации,
кои се диригирани, спиновани, така натаму и така натаму. Тоа битно влие на политички разврски, на економски разврски, на социјални, социолошки разврски. И ранливи сме по сите тие основи. Дома ни влегуваат. Значи, ние не можеме вратата да ја затвориме и никој да не ни влези дома, бидејќи ни влегуваат преку мобилен телефон, преку лаптоп, преку компјутери, така натаму и така натаму. Дали тоа е претходница на ова што се случува сега во светот? Бидејќи Украина и Русија би бил некој во наводници локален конфликт, кога цел свет не би бил всушност на едната или на другата страна. A sad je globalan, zahvaljujući upravo tehnologijama i mrežama o kojima ste govorili. За кои говориме. Да. Претходно 2 или 3 години корона, станавме, знаете, неимуни, неотпорни на такви некои проблеми, низ кои светот поминувал со векови. Имало многу поголеми пандемии, многу поголеми кризи. Очигледно дека ние станавме неотпорни да се спротиставиме, да се соочиме, да се бориме со сите тие работи и доаѓаме нели до Украина, кој сега ни се случува. Што се случува според вас? Ponovit ću još jednom, bez američko-evropsko-ruskog partnerstva na novim osnovama planeta će biti ugrožena, čitava planeta. Jer ove tri civilizacije, Amerika, Evropa, Rusija, ipak su one do sada davale osnov razvoja čovečanstva. Kina kao posebna civilizacija ima svoj put i ne treba dirati kineski put. Ali ove tri civilizacije ipak su noseće civilizacije planete. Sada je rat u koji su uključene i Rusija, i Ukrajina, i Evropska unija, i Amerika, svi su uključeni. 25. februara sam dao intervju jednoj sarajevskoj televiziji i objasnio greške i Rusije, i Ukrajine, a i Zapada. Ovo se moglo izbjeći. No, nije se izbjeglo. Doći će do rešenja. U ratu nikad nisu svi zadovoljni sa rešenjem. Ishod ovoga rata, iako će Rusija biti zaglavljena decenijama u ovaj sukob, ali će početi izlaziti iz ovoga sukoba. I bit će poražena. Nemamo dilemu, ona će biti poražena. I politički, i pravno, i moralno, i ekonomski, i vojno će biti poražena. Jer rat u kojoj jedna strana ruši i ubija, taj rat se gubi. Taj rat se ne dobija, to je filozofija. Rusija sada ruši sve ono što je protivničko, ruši i ubija. Taj rat ona gubi. Ukrajina. Nikad u istoriji nije se desio slučaj koji je identitet ukrajinskog čovjeka i etnički i državni nije tako osnažio kao ovaj suludi rat od strane Rusije. Ovo je suludi rat. Ovo je stravična greška. Rusija je počinila greške u svim sferama i platit će ih. Mora ih platiti. A Ukrajinci su toliko osnažili svoj identitet i nacionalni, i vjerski, i državni, da više neće nikad moći niko na Ukrajinu lako krenuti, jer će biti poražen. Gdje je tu Evropska unija? I ona je griješila. Morala je Evropska unija i Amerika su morali kijevski režim posavjetovati, ubjeđivati da je morao naći način kako prava ruskih, etničkih Rusa na teritoriji Ukrajine, kako afirmisati da ne dođe do rata. Nisu se potrudili toliko da Minski sporazum, tačno u Minskom sporazumu u tački 1 je grijeh Rusije, jer je bilo da se prestanu oružani sukobi, oružana dejstva na prostoru Donjecka i Luganska. To Rusija nije poštovala. Ali imperijalnoj sili kakva je Rusija, ne treba se suprotstavljati oružjem.
nego nametanjem mira, i to blagotvornog mira po cijenu da traje 1000 godina. To je formula pobjede. Nego ovdje se ušlo vrlo brzo u oružani sukob, što je greška. Jer Rusija jeste napravila agresiju. I to nema dileme. Ali Rusija danas ima, pored rata sa maltene pola svijeta i Ukrajinom direktni sukob, ona ima i građanski rat na svojoj teritoriji. Ako je preko 4 miliona Rusa izbjeglo iz Rusije, a oni su izbjegli zbog neslaganja sa režimom, to je građanski rat u Rusiji. To do sad niko nije pomenuo kao opciju. Kao termin, tako. Kao termin. Jeste, to je građanski rat. Samo drugim sredstvima. To je neslaganje sa režimom Putina i ljudi bježe, spašavaju golu glavu. On najdobra sposobna vozdar, znači može da pridonesa, da rabota, da jeste. U koje je investirano mnogo. Odlazi pamet. Ruska pamet odlazi širom svijeta. Odlazi uzrast kad najviše može da da. To su ljudi u najboljim godinama, mladi ljudi. I to će Rusiju koštati, strateški koštati. Greška i Amerike. Nije smjela dozvoliti nikako da pomoći Ukrajini, jer je napadnuta, to je u redu. Ali se morala i Amerika boriti svim sredstvima da i ona nameće neku pobjediteljsku politiku sa Rusijom iz razloga što ranjenog tigra Rusiju će baciti u naručje Kini. I eto Americi strateškog problema. To je geopolitički problem za Ameriku. Ako ranjenog tigra Rusiju nabaci u naručje Kini. Ja mislim da zaključim sa tom temom, ja mislim da su pouke izvukli i Amerika i Europa i Rusija i svega ovoga i da će, a najavio sam to u martu ove godine, da će početi razgovori između Moskve i Vašingtona sredinom novembra ove godine. Ja sam siguran da će doći. Ako nisu došli već tajno, pregovori diskretnom diplomatijom, doći će, to sam siguran, jer su izvukli pouku i jedni i drugi i treći da moraju spašavati planetu od zla koje imamo zlo i na istoku i na zapadu i na jugu. Rekoh, na zapadu neoliberalizam kao najopakiji fašizma, na istoku organizovani kriminal i korupcija i na jugu naoružani tsunami frustrirane mase, socijalno ugrožene, a to su migrantski talasi. No, vratimo se bliže regionu. Samo uštedno prašanje z Ukrajine. Група на американски think tankovi излегла со одредена теза дека пред 30 години Америка погреши, бидејќи процесот кој почна со распагање на Варшавски пакт, па продолжи со распагање на Советскиот сојуз, тие 16 советски републики, не заврши со распагање на Руската федерација, која требала да биде по нивните анализи проценки распадната на некаде 6 до 8 области и републики, дека сега е време таа грешка да се исправи. Тоа е едното прашање. Второ прашање, знаете, во Америка на 4 или на 8 години се менува власта. Доаѓа една номенклатура, заминува друга номенклатура. Путин е повеќе од 20 години на чело на Руската федерација. Да, и амбиентот, и менталитетот е поразличен на истокот во споредба со западот. Меѓутоа, лично американците на избори ќе решат кој ќе дојде на местото на Бајден. Гледате, имаш избори пред 10 дена, пола е поделена Америка, некои драстични разлики ние не гледаме. Ако го трнеме на страна на Доналд Трамп, едните се за поддршка на војната во Украина, и другите се за поддршка на војната во Украина. Но во Москва се персонализира власта. Може ли со Путин да се влези во то ново партнерство, преговори, сојузништво Америка и Европа
i Rusija, nema сега Ангела Меркел, нема некој лидер. Грешеше Меркел, ние во Македонија сме многу незадоволни на незината политика, но ја држеше Европската унија. Можно ли е тоа? Treba razumjeti imperijalnu politiku, treba znati objašnjenje, ne razumjeti, nego objašnjenje imperijalne politike Rusije. Ona se uvijek realizuje čak od 60. godina prošlog vijeka, a autor je tih doktrina Leonid Brežnjev, kako ostvariti strateške ciljeve imperijalnom politikom kroz dvije doktrine. Jedna doktrina je doktrina isturene odbrane i druga doktrina je doktrina ograničenog suvereniteta. I oni su opitovali doktrinu ograničenog suvereniteta u Čehoslovačkoj 68. godine. A ovo doktrina isturene odbrane, ona uvijek negde započinje problem, neki nemir, sukobe u komšiluku. Zašto? Da se ne bi prelio mir ili demokratija na teritoriju Rusije. Na taj način ruska politika brani autokratski režim, a uvijek ga je imala, diktatorski režim, uvijek ga je imala, da li kroz partiju i prvog čovjeka partije ili kroz predsjednika, autokratskog predsjednika kao što ga sada ima. I najbolje se mogu detektovati državne politike kroz analizu vojnih doktrina. Ako u vojnim doktrinama ima išta naznačeno što vodi prema političkoj strategiji neke države, imperijalnog oblika, onda ćete lako zaključiti o kakvo se radi. Pošto je taj sistem izrodio i predsjednika koji je više nego autokrata. To je diktatura u suštini. Pravcata diktatura. Sad je problem analizirati psihološki profil te ličnosti. Da li će Vladimir Putin se predati? Ne. Neće se predati. Da li će popustiti? Moguće. Moguće da će popustiti jer on sada se suočava sa porazom do poraza. Ovo što se sada povukla ruska vojska iz Hersona sa zapadne obale Dnjepra, to treba vrlo oprezno shvatiti. Zašto? Nije se on povukao zbog dobročinstva ili zbog shvatanja da je nemoćan. Ne. Diktatori nikad ne prihvataju nemoć, nego će i svoju nemoć prikazati kao moć, pa će kao dobročinitelj nešto uraditi. Ne, ovo nije slučaj kod Putina. Šta može da se desi? Može da se desi i ja očekujem, ukoliko Ukrajina izdrži i ukoliko je zapadni saveznici zaista budu podržavali i dalje u vojničkom lomljenju ruske snage, onda su ishodišta vjerovatna. Putin će ko zna koliko glava skinuti u svojim redovima koje će okriviti da su oni krivi i odgovorni za poraz. Putin će možda i da upotrebi nuklearno oružje, taktičko, kao očajnik, jer on je sada već očajnik. Ja mislim da u upotrebi oružja, pa makar bilo i taktičko, imaju 4 tačke, najmanje 4 tačke i sve moraju da se uvežu da bi se oružje upotrebilo. Jedna je politička tačka, to je on, i 3 su vojničke, to su generali. Nemam dilemu da je već došlo do kolebanja i u generalskom koru Ruske federacije. Ima militanata, jurišnika, ali ima i kolebanja. Mnogi su poginuli na čudne načine od tih generala, neki su izgubili glavu na predvidljiv način,
Ja procjenjujem da je Šojgu, ministar odbrane, jedan od sljedećih koji će biti kriv, a kako će završiti, to ćemo da vidimo. I u krajnje Putin će ponuditi neku pregovaračku poziciju, ja sam skoro siguran u to, koja će biti možda prihvatljiva i za istok, i za njega i za zapad, i za Ukrajinu. Ukrajina neće se pomiriti dokle ne oslobodi posljednji korak, ali ukoliko saveznici sa zapada budu sugerisali, a kroz jedan format pregovarački koji može biti na dugom roku, možda će i Ukrajina ostvariti svoj cilj da oslobodi čitavu teritoriju, ali će morati prihvatiti i priznati da poštuje ljudska i manjinska prava etničkih Rusa na svojoj teritoriji. I to će se desiti. Гледайте, генерале, вие всушност се кажавте суштината на конфликтот, знаете. Овие територии, Луганск, Донецк, Донбас, Запорожје, Дел Херсон, Мариупол, тамо се пола, ако не се и повеќе од половина руси. Тамо се говори на руски јазик. Руско говорно подрече, што се вели. И тамо се водат војни. Не се дочекани русите со карамфили, како ослободители, кои ги дочекува германците во Загреб, например. И така натаму, туку се дочекани на еден брутален начин. Русија 7 месеци не може да ги освои сите тие територии, кои имаше референдуми за приклучување кон Руската Федерација. И тоа не е само лоша проценка на руските разузнавачки служби, туку тоа е несакање на русите кои живеат во Украина да бидат составен дел на Русија и на Руската Федерација, бидејќи подобро живеат во Украина. И тоа е опасноста за Путин, како можат руси кои се од двете страни на границата, кои комуницираат помеѓу себе, овие руси кои се надвор од Русија да живеат подобро, да живеат побогата, да бидат членки на Европска унија, еве да речеме дека НАТО никогаш нема да станат, а овие руси кои се од таа страна на граница, тоа беше случај македонци, бугари, нели, кои се блиски по некои карактеристики и така натаму, македонци живеат побаво. Србите живеат побаво од бугарите. Бугарите гледаат телевизија, како вели Бојко Борисов, навечер леген ставале на куќата кај што живееле статком да го гледат Миодраг Петрович Чкалја. За Путин е поразително русите во Украина живеат подобро од русите, бидејќи тоа може да се следи тоа што го кажат вие како пример на одредени социјални немири во Русија. Они веќе egzistiraju, već postoje socijalni nemiri, opozicija koju on hapsi, koju on ubija, neće moći trajno to da izdrži Putin na toj svojoj doktrini, da neistomišljenike ili političke protivnike i hapsi i ubija i disciplinuje. To revolucija je neminovna u Rusiji. Znači neminovna je, kažem, ima već i građanski rat, postoji. 4 miliona. Da, 4 miliona otišlo. Ja mislim da će se desiti i revolucija. Kroz nemire počeće negde u nekoj ulici, u nekom gradu. I to Putina i sad itekako zabrinjava. Izrazito ga zabrinjava. I on će i zbog toga možda ponuditi neku pregovaračku platformu, prvenstveno sa Vašingtonom, jer on zaključuje da Kijev se tu mnogo ne pita, nego se više pita Vašington i Brisel. Nije važno ko se pita. Ali će do mira, bar do prekida ovog brutalnog rata, ja očekujem brzo. Očekujem u 23. godini da će se desiti, početi pregovori. A to ne znači da će biti kraj nevolja za Rusiju. Rusija će biti zaglavljena u ukrajinski problem decenijama. Kakav god mir da bude, neko će morati da plati štetu koja je ogromna šteta. A to Rusija ne može izbjeći nikako. Prema tome ona će ostati zaglavljena u Ukrajini decenijama. Putin neće moći doživjeti te godine, a Rusija će i dalje morati rešavati ukrajinski problem. Ili svoj problem koji je ona izazvala u Ukrajini. To je ruski problem. Генерале, действаме тука во Белград и војните се завршени пред 20 години,
a Srbija ne može da se oslobodi od toga. Znači, to što kažujete vi za Putin, znate, postoji neka istorijska inercija koja gi vleči problemi te. Mi na našem prostoru imamo nevolju. I to veliku nevolju na ex-ju prostoru. U teoriji ratovanja neminovno je da sukobljene strane jedna bude pobjednik, druga poražena. Mi na našem prostoru smo imali nedovršene ratove. Tačno, ovo su bili bratoubilački ratovi i trebalo ih je nekako zaustaviti. I nama je mir nametnut s polja. I zato mi imamo i danas na ex-ju prostoru rat u produženom trajanju. Srbi, Hrvati, Albanci, Bošnjaci, manje je to izraženo u Makedoniji, nije izraženo u Sloveniji jer je Slovenija pobjednik, makar bila i politički pobjednik, a politički je sigurno, ali nije vojnički eskalirao rat toliko bio da je se tražila ili poraz ili pobjeda. Mi imamo u ostalim državama ex-ju prostora nedovršene ratove. Nametnuti mir i onda svi, to je posebno izraženo u Srbiji, u Hrvatskoj, kad im treba da budu žrtve, da se predstavljaju kao žrtve, vrlo lako se predstavljaju kao žrtve. Kad im treba te isti da im se predstavljaju kao pobjednici, vrlo lako promovišu sebe kao pobjednika. Tako da mi imamo, na nesreću, i teški zločini se koriste u te svrhe političke. Znači imamo rat u produženom trajanju, a drugim sredstvima, neoružano, politika. A politika je najprljavije sredstvo u vođenju rata. Ona je daleko prljavije nego što je oružje. Jer oružje će da utihne jednog momenta. Politika ne, dok se ne porazi i dok se ne smijeni. Mi imamo sada kod Srba, ja sam etnički Srb, Nevesinji. Kod Srba, kad treba da se pokaže žrtva etnosa, tu je Jasenovac, odmah. Politika Srbije odmah priziva Jasenovac. Kad treba u Hrvatskoj nešto da se promoviše za sjećanje državnog značaja, nacionalnog značaja, etničkog značaja, tu je Vukovar. U Bosni i Hercegovini, tu je Srebrenica. Tako da se politika, prljava politika, najteže zločine kojima treba pijetet dati i poštovanje i sjećanje, i to koristi da se u jednom momentu promoviše kao žrtva, a u jednom momentu kao pobjednik. To govori da su politike, posebno u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj i u Srbiji, trovačke politike. Jer politika koja ne nameće dobrosusjedstvo i prijateljstvo sa susjednom državom, ona je trovačka politika. I ona nema budućnosti. To sam siguran. U knjizi Tri tsunamija, Evropa je ranjena, ja tvrdim, pored onog američko-evropsko-ruskog partnerstva na novim osnovama, kaže, Balkan će biti štit Evrope. Davno sam to napisao. Već se političkim krugovima Evrope sada detektuje da bi Balkan mogao biti štit Evrope i zato sad se okreće Brisel prema Balkanu. Ja kažem da će Balkan biti štit Evrope. Zašto? Zato što sve nevolje Evrope su kroz istoriju počinjele sa Balkana. Sa Balkana su kretale nevolje. Ali i na Balkanu, posebno na ex-ju prostoru, postoji još života, načina življenja u druženju, prijateljstvu i slozi. Ono što je u Evropi već problem, a to je otuđenje čovjeka od čovjeka. U Evropi. Mi na Balkanu, makar to djelovalo i ruralno, i previše mediteranski i balkanski, ali ipak lijepi sati ili dani se mogu provesti na Balkanu. I to će biti uzor
za Evropsku uniju. Naravno da mi na Balkanu usvojimo standarde Evropske unije. Kad kažem standarde Evropske unije, nema boljih na planeti. Druga je stvar što je i Evropa zatrovana korumpiranom birokratijom i korupcija i organizovanog kriminala ima i u Evropi, ne vladavine prava. Ali što se tiče standarda, boljih nema. Mi na Balkanu, ja počinjem najčešće priču od Srbije i kažem da će u tom štitu Balkana hrvatsko, srpsko i srpsko-albansko prijateljstvo će biti noseća greda balkanskog štita. Djeluje to futuristički, to će biti. Da li sa Vučićem, bez Vučića sigurno, bez Plenkovića sigurno, bez Ramuša Haradinaja i Tačija sigurno. Doći će generacije koje će graditi to prijateljstvo. I to sam siguran, to ne treba imati dilemu. Gdje je tu Makedonija? Makedonija je, kroz istoriju gledano, jedan dobri mentalitet, jedan dobri narod. Bio žrtva, stradalnik mnogih pohlepa, bar 4 pohlepe. I srpska, i grčka, i bugarska, i albanska, 4 pohlepe. I ti mirni ljudi koji su tražili da zarade koru hljeba, kad nisu mogli zaraditi u prostoru makedonskom, onda su išli u pečalbu. Jedini period kad su Makedonci, građani Makedonije, imali dojam doživljaj punog identiteta i nacionalnog i vjerskog i državnog je bilo u vrijeme Jugoslavije. A ta Jugoslavija je upravo inspiracija, to je bilo dragulj Evrope u 20. vijeku. Dragulj. Koga je stvorio? Najbolji među nama. Od Vardara pa do Triglava. Najbolji među nama. Od svih narodima. Ko je razbio Jugoslaviju? Najgori među nama. Naravno, ja apostrofiram da je KGB bio glavni razbijač i to je posebna priča za okrugli sto i dokazivo je, vrlo dokazivo, da je KGB bio osnovni razbijač. Nije bilo i na zapadu, odnosno i na zapadu je bilo mnogi kojima nije bila Jugoslavija u srcu. Ali naši ljudi koji su bili skloni prema prljavom novcu, prljavom nacionalizmu, oni su u višestranačju osvojili vlast i oni su bili glavni razbijači. Srbija, kaže KGB i vraća se veza KGB i Srbija. Ako analiziramo stanje Srba u 20. vijeku, statistika kaže da svi Srbi sa prostora XU u slobodnom kretanju su išli u 2 civilizacije. Sjevernoamerička i zapadnoevropska. U te 2 civilizacije su Srbi slobodnom voljom išli. Što znači da je građanska svijest usmjerena prema Evropi i Americi. U isto vrijeme politička i crkvena svijest Srbije je išla prema Moskvi. U suprotnom pravcu od građana, od građanske svijesti. U takvom raspeću, strateškom raspeću, dobro je kamen na kamenu ostao u Srbiji, a ne samo da je ostao, nego ovdje još uvijek ima i građanske hrabrosti i demokratičnosti koja se odupire ovom političkom ili geopolitičkoj srampotici. Druga konstanta za Srbiju. Srbija je u 2 vijeka pokazalo se da je razarana ratovima s polja, a pokradena u miru iznutra. I to je konstanta za 2 vijeka. I opet, kad imate takvo čudo da ili razaraju s polja ili kradu iznutra, dobro je ostao ručak jedan na prostoru Srbije. Ne da je ostao ručak, nego ostalo još bogatstva. Što znači, ima se još
oko čega i svađati i otimati i prepirati. I treća konstanta. Srbija je decenijama sigurno, a možda i vijekovima, poligon ruske mitomanije i crnogorske mafije. To pišem, ima 20 godina javno, saopštavam, i ruska mitomanija. Pa neću daleko ići, ali KGB je razbio Jugoslaviju, a ovdje je crkva, Srpska pravoslavna crkva, instalirala rusku mitomaniju i onda kad se spoji službe, obavještajne državne službe i crkva, eto ti nevolje. Prema tome, Srbija je itekako u nevolji. Crna Gora. Sad smo svjedoci u Crnoj Gori. Crna Gora se na prvi pogled raspolutila upola i javno izgovaraju kritike na najgrublji način jedni od drugima. Vlast od opozicije, opozicija u vlasti. Na najgrublji mogući način. Onaj ko poznaje situaciju u Crnoj Gori, a ja je poznajem, može zaključiti sve što govore jedni o drugima. Tačno je. A govore najgore stvari. Sve je tačno. Kad je takva situacija, znači sve je ogoljeno, građanima je ostalo da izaberu i izabraće. Još 2 vlasti su smijenjene u kratkom vremenu, još će 2 vlasti biti smijenjene u vrlo kratkom vremenu i Crna Gora je država u kojoj će biti vrlo ugodno živjeti, kojoj će se ponositi svi oni koji osjećaju se ili Srbinom ili Crnogorcem u Crnoj Gori ili Bošnjakom ili Albancem ili Hrvatom, bit će ponosni na Crnu Goru. Generale, ruska mitologija, mitomanija i crnogorska mafija, gledajte ovo, kavački, škaljarski klan. Imamo čustvo da se to neko ubistvo v New York, da to je Bronx i taka natamo, ne znam, Harlem, Brooklyni. Ovdje se 9 sela od 2 strani na Kotor. Može li taka mokni klanovi da bi formirani na takva mala Crna Gora, bez učestva na država, na službi? Mislim, da te izjavim tija 2 klana, бидејќи тие се парадигма на една криминализација, клановизација koja se slučila na Balkanu, na prostorot na paranešnog Jugoslavije. Može. Evo kako. Ako analiziramo odnose Srbije i Crne Gore, doći ćemo do zaključka. Da. Vlast Srbije nikad nije kooperirala sa vlasti Crne Gore, nego je kooperirala sa opozicijom. I vlast Crne Gore nikad nije kooperirala sa vlasti Srbije, nego sa opozicijom. Znači, radili su uvijek jedni drugima u glavi. Pa pošto je vlast Crne Gore na čelu sa Đukanovićem sigurno nije imala dobru namjeru prema Srbiji. Sigurno. To se vidi po svim izjavama koje govori gdje se ne kritikuje vlast Srbije, nego se primjetno je antisrpstvo. Onda naravno da će ta vlast po svoje okrivlje držati i kriminogene strukture koje ordiniraju u Srbiji. U tome sve matematički logično, tačno. I doći kraj do toga. Tome će doći kraj. Da li su se uplašili Đukanović i Vučić jedan drugome ili jedan od drugoga? Sigurno jeste. Da su uplašeni jedan od drugog. Ali krenulo je razmotavanje tog klupka i ono će se razmotati. To je sve se slučava. Atentati, pari, ubistva. Tu ima i farse. Ali i farsa će dovesti do nečega. Jer ima građanske hrabrosti i prvenstveno kroz nevladni sektor, i u Srbiji i u Crnoj Gori ima građanske hrabrosti i to će dotjerati oni, iako su pravosuđe, sudovi i tužilaštva još uvijek zarobljeni. Ali će građanska hrabrost dovesti do kraja. Makedonija. Da. Danas imate sreću da mijenjate vlast. To je prava sreća jer ste imali jedno vrijeme nesmjenjivu vlast i ona je bila opasnost po Makedoniju.
jer to je bila vlast koja je šurovala i drugovala sa desničarskim politikama u Evropi, i da ne pominjem kojim državama. Smijenili ste vlast. Smijenili ste i drugu vlast. Zajeva. Smijenit ćete vi još nekoliko vlasti. I vi ste na dobrom putu da smjenjujete vlast. Jer građani Makedonije sada imaju hrabrosti da mijenjaju vlast. A da bi država kako tako bila stabilna, neophodno je neprekidno mijenjati vlast. Bosna i Hercegovina. Bosna je sve bure i oluje. U zadnje 2 vijeka su prešle preko Bosne i Hercegovine. I ona je opstala. Zašto je ona opstala? Pa u suštini 3 vjerske vjere, pa onda i nacije, su vezivno tkivo u Bosni i Hercegovini. Koliko god ko da napada Bosnu i Hercegovinu, da je rasparča, ne. Upravo su etnosi vezivno tkivo Bosne i Hercegovine. I da ima pameti u Srbiji i u Hrvatskoj. Srbija i Hrvatska bi trebale čuvati Bosnu i Hercegovinu kao zjenicu oka svoga. Zašto? Jer ako oni ne čuvaju Bosnu i Hercegovinu, pojavit će se neko treći sa strane koji će biti tutor u Bosni i Hercegovini i uzet će Bosnu i Hercegovinu, a onda će i Zagreb i Beograd tek imati muku golemu. Ako, na primjer, ako Ankara dođe, da ona bude mentor. Onda će da bude kuku i jednim i drugim. Dobro, generale, zašto Putin, na primjer, prihvaća Erdogan da bude pregovarač? Autokrate se uvijek dobro razumiju. Dobro se razbirate. Pa, kako se razumiju dobro Viktor Orban, Bojko Borisov, Grujevski, Putin, Janša, Putin, sve su to autokrate. Tako da nema njima dugog vijeka. To budite ubijeđeni, nema njima dugog. No, vratimo se sada u prostoru. Hrvatska, ona ima rat u produženom trajanju. Tamo se i danas ratuje verbalno. Tamo se izbori dobijaju i gube na ratnoj retorici. Tako da, gdje je problem u Hrvatskoj? Nisu detektovali suštinu 1991. godine. Oni stalno pričaju o odbrambenom ratu od Miloševića. To je tačno, ali samo djelimično. Imali su i građanski rat unutar svoje države i da su prihvatili i priznali da imamo, pored odbrambenog, imamo i građanski rat, došlo bi do pomirenja. A ovako, neprekidno izbjegavati kvalifikativ da je bio i građanski rat, neće doći nikad do pomirenja. A ako bi prihvatili, imali smo i građanski rat, imali smo rat protiv svojih državljana, svojih građana. Andrej Plenković je najodaniji sledbenik politike Franje Tuđmana. I to će ga doći političke glave. Kad tad? Jer Franjo Tuđman je bio optužen za ratni zločin, ali ga je smrt presekla pa nije odgovarao. Ali Izetbegović je bio optužen za ratni zločin. Tako da Bakir Izetbegović, koji uporno sledi politiku Alije Izetbegovića, a Plenković, koji uporno sledi politiku Franje Tuđmana, doći će jednog i drugog političke glave. Sad ima, naspram Plenkovića, ima jedan, da kažem, čovjek, Milanović, koji je kaugadžija. On ne vodi mirnu politiku. On mora neki eksces da stalno izaziva. To nije politika. Slovenija je najljepši dragulj koji se desio na prostoru bivše Jugoslavije. Oni smjenjuju neofašiste. Desničare i neofašiste, oni to vrlo hrabro smjenjuju. Tamo je još građanin, da li seljak ili radnik, se pita. I radnik i seljak kroz sindikat, kroz organizovanje nevladin sektor,
se pita. Ja se nadam, evo, sutra su izbori, ja sam siguran da će posljednja poluga Janšina otići sa vlasti. Da će Nataša Pirc sutra pobijediti na izborima. Rekli smo ono zadnje pitanje. Vi ste pilot, ste pomenuli školi. Ovo je drug način navojuvanja, ne li така да завършиме со Украина. Дронови, беспилотни летала, прво бе Байрактарите, па подоцна дојде овие ирански дронови и така натаму. Тоа се виде уште минатата година кога беше конфликтот Ерменија Азербејџан, кога Азербејџан всушност ја разби ерменската војска со помош на Байрактарите. Во Либија беа користени Байрактарите, кои тоа се ефтини или борбени летала, кои се спори, кои немаат некои значајни перформанси, меѓутоа групација, парагрупација Вагнер во Либија беше разбиена изминатите неколку години токму со помош на тие Байрактари. Тоа е друг начин на војување сега. Од некоја војничка гледна точка и така не би да завршиме разговорот. Jedne prilike sam rekao ovdje, Srbija je nabavljala migove 29, ja sam u intervju kazao, žali Bože i $1 koji je dat za to. To nikad neće biti upotrebljeno, a ovdje će ogromne pare novac. U doktrinama ratovanja dimenziju sada dobija jedna sasvim nova tehnološka revolucija, a to su nevidljivi, to su hibridni, i budite ubeđeni da će uskoro osnovno borbeno sredstvo biti jedan običan transporter, oklopni transporter koji će u sebi imati ko zna kakve sisteme laserskog ratovanja. I to laser koji neće se ispaljivati direktno, kao što to zna nauka za laser, da ide od tačke A do tačke B. Ne, nego će se voditi. Laserski znak će se voditi po krivulji i gađat će ono što se isprogramira da gađa tačkasti objekat ili površinski objekat. Tako da tehnološki razvoj vodi prema smaknuću čovečanstva. Tako da ovi ratovi, avioni, rakete, sve će to biti uskoro prošlost. Možda ja sada i prepadam građane. Nemojte se prepadati. Formula je, imamo formulu, dobitnu formulu, a to je razvijajte prijateljstvo sa susjednim državama. Ko bude ostvario prijateljstvo sa susjednim državama, on nema potrebe da se boji. On se može plašiti samo od ovih sistema naših desničarskih, neofašističkih, i to smjenjujte. I opet ostaće vam i preduzeće i zemlja, imat ćete od čega živjeti. Samo smjenjujte vlast svaku. I to vrlo brzo. A razvijajte prijateljstvo sa svojim susjednim državama i sa narodima. Svi narodi koje imate u svojoj državi, svi etnosi, to je blago. To je blago, ne gledajte da je to drugi. Ne, to je moj. Razvijajte prijateljstvo prema drugoj vjeri, drugoj naciji, drugim državama. Mi imamo nesreću da je kod nas religija zarobila vjeru. Religija zarobila vjeru. A još religija kad se miksuje sa politikom, zarobi vjeru. Šta je vjera? Vjera u život, vjera u čovjeka, vjera u istinu, vjera u ljubav. Pa treba li meni pop u mantiji za sve ovo? Treba mi, ne treba mi. Ako Boga ima i ko u Boga vjeruje, ovo je sve ono u što se vjeruje. Kod nas je religija miksovala sa politikom, zarobila vjeru u ove stvarne vrijednosti, pa onda promoviše politiku, a najčešće zlu politiku. Генерале, уште Косово, само кратко, дали можеме? Косово не го спомнавме. Велато тамо почне југословенската криза,
веројатно таму и треба да се заврши југословенската криза. Последно прашање, ние го сметаме Македонија дека постои невралгично прашање, меѓутоа како ќе почне преговорите со Европска унија, веројатно тоа ќе стане се помалку невралгично прашање. Косо има ли решение ве? Кратко. Vi, kao da ste čitali moj zadnji tekst u Ninu, jugoslovenski problem je razbijanje Jugoslavije operativno je počelo 20. avgusta 1988. godine kad su banditske kolone sa sjevera Kosova došle u Crnu Goru da smenjuju vlast. I to u zadnjem tekstu u Ninu 15. septembra objavljen, Srbija i Kosovo prijatelji, zašto da ne, sam objasnio. Не сум можел да го прочитам текстот бидејќи снимаме на 12 ноември, нели? Ова треба да излезе за 3 дена ваше. Ne pročitajte tekst 15. septembra ove godine u Ninu. Септември, новември сте рекли. Океј. Septembra, pardon. No, počelo razbijanje Jugoslavije sa sjevera Kosova, ono će i završiti razbijanje Jugoslavije na sjeveru Kosova ovako ili onako. Mudrost Srbije je, a o tom pišem 15 godina, od septembra 2007. godine, da Srbija prva prizna Kosovo. Još ono nije bilo samo proglašeno. Da Srbija prva prizna Kosovo i pod određenim uslovima i razrađeno. Srbija će priznati Kosovo. Ovako ili onako. Može se koprsati koliko god će. Jer vlasti neke u Srbiji bi najradije to riješile vojničkim putem. Ovo oko Kosova ne može. Prvo, građani Srbije su više puta prevareni, zloupotrebljeni, osramoćeni i osiromašeni. Nema više te politike koja građane Srbije može mobilisati za rat. Nema. Drugo, Kosovu ima sigurno nekoliko stotina hiljada ljudi koji su spremni oružjem braniti državu Kosovo. I treće, Srbija nema za tu snagu. I treće, međunarodni faktor će biti na strani Kosova. Osim Rusije i Kine. Rusija će dati snažnu podršku Srbiji, ali verbalno. Kina će biti uzdržana. Prema tome, nijedan od strategijskih parametara nije ispunjen da Srbija na bilo koji drugi način riješi Kosovo, osim priznanjem. I to su u tom tekstu mom, ja sam to izlagao u septembru 2007. godine na Brdu kod Kranja na konferenciji, i to je ponavljano više puta. Kad budete pročitali, vidjet ćete, interesantno će vam biti pročitati to. I to će se desiti. Sa verbalnim priznanjem, zvaničnim ili ne, jer ima dosta i u Srbiji i na Kosovu motivacije za saradnju. I to Kosovu je najveća opasnost, znači nije od Srbije opasnost Kosovu. Kosovu je opasnost od sopstvene mafije. Kad sam 2008. godine to u Prištini na jednom predavanju iznio, nećete nikad ratovati sa Srbijom i nemojte trošiti pare, ali ćete ratovati protiv sopstvene mafije. Bilo je to malo čudno. Sad mi ljudi koji su bili na tom predavanju kažu, generale, pa mi smo već u ratu. Sa nivnata mafija. Sa sopstvenom mafijom. I to je opasnost za Kosovo. Kad Srbija i Kosovo, znači do sad su sve probali, nije dalo rezultata. Kad budu probali ono što nikad nisu, to je prijateljstvo, vidjet ćete vi koja je to snaga, ona pozitivna snaga Srbija i Kosovo u prijateljstvu. Hvala mnogo. Hvala vam. Ми беше задоволство. До некоја следна прилика. Ова беше интервјуто со генерал Благој Грховац, човекот кој летал на сите врвни авиони на поранешна СФР Југославија, кој обучувал многу пилоти, кој многу знае, кој не само што многу знае тоа знаење да го пренеси пред гледачите, не поставувавме многу прашања. Знаете, тоа се генерали од стар ков. Ако вие ги сврлите од нивната траекторија, тогаш тешко може да ја вратат мислата, знаете. Те имат одредена стаза, одредена патика, како ги гледат работите. И тоа нивно гледање на работите фали сега. Не само Македонија, фали на Балканскиот полуостров, фали малку бела коса, фали малку мудрост, фали малку знаење. Знаете што, почитувани гледачи? За да може да ги сватите овие интервјуи, треба само да гледате какви се процесите во светот. Америка пред 2 века имаше војна на северот и на југот, околу робството, околу црнците, на крајот, пред 10 или 15 години, Црнец дојде и стана председател на Соединетите американски држави.
Велика Британија се распаѓа колонијалниот систем. Кога починатата кралица Елизабета доаѓа на тронот во Велика Британија и првите николци на растурање на тој колонијален систем се случуваат во Индија или дијамантот на кралската круна. Пред 1 или 2 месеци, премиер на Велика Британија станува човек кој е со индиско потекло. Што ќе се случува на Балканскиот полуостров, кај што имаме конфликт помеѓу македонците и бугарите, македонците и албанците војна 2001 година, кај што имаме конфликт на Косово, дали српско-косовскиот албански конфликт ќе се реши со некој Дритан Абазовиќ, кој ќе биде премиер на Србија. Гледате, ако тоа се случи во Америка, ако тоа се случи во Велика Британија, тога се мали, да не речам минимални шансите тоа да не се случи во Црна Гора, да не се случи во Србија или да не се случи во Република Македонија. Така треба да ги гледате интервјуата со овие големи генерали, а еден од тие генерали е сигурно Благоје Граховац. Ако ви се допадна ова интервју, ново дружење, недела во 22 часот. До недела во 22 часот, пријатно вечер Македонијо, каде и да си.